Pratite GM Press. Dejan Kovačević, predsednik opštine Gornji Milanovac, potpisao je danas sa predstavnicima sindikata javno-komunalnog preduzeća opšti kolektivni ugovor koji omogućava benefite radnicima mimo samog ugovora o radu. Na ovaj način u zakonske okvire stavljene su sve isplate radnicima od toplog obroka, regresa, solidarne pomoći, od koje će polovinu dobiti već 19. juna. Nije prvi put da opština na ovakav način izlazi u susret javnom komunalnom preduzeću, ali radnici su to zaslužili posebno tokom trajanja pandemije COVID-19, naglasio je ovom prilikom Kovačević. Na radnom sastanku koji je danas Dejan Kovačević, predsednik opštine Gornji Milanovac, održao sa direktorom firme Vodoinženjering Beograd i predsednikom mesne zajednice Svračkovci, predstavljeno idejno rešenje nove vodovodne mreže koja će omogućiti kvalitetnije snabdevanje pijaćom vodom svih 120 domaćinstava u Svračkovcima. Vrednost investicije izgradnje vodovodnog sistema je oko 50 miliona dinara, a ovom prilikom biće urađeno 5 kilometara nove mreže. Loš nastavak šampionata za fudbalere Metalc. U meču 27. kola Prve lige Srbije u fudbalu doživjeli su ubedljiv poraz od 3:0 u Lazarevcu od domaće ekipe Kolubara. Ovaj poraz dodatno dobija na teretu obzirom da su Lazarevčani jedan od direktnih konkurenata za najviši plasman. Do kraja prvenstva ostala su još 3 kola, a plavo-beli u nedelju na svom terenu dočekuju ekipu Budućnosti iz Dobanovaca. Od danas do 5. juna svakog dana u vremenu od 8 do 17 sati prekid u snabdevanju električnom energijom imaće meštani Družetića, Zaseok, Planina i Jelica zbog radova na niskonaponskoj mreži. U Gornjem Milanovcu prepodne oblačno i suvo, popodne promenljivo oblačno, povremeno sa kišom. Duvaće slab vetar, minimalna temperatura 7, najviša dnevna 14 stepeni. Pratili ste GM Press.